Obren Miovčić živio je u selu Ledići tek obne 1992. godine. Jedan je od svjedoka koji su preživjeli zločin pripadnika takozvane armije BiH, te komšija muslimana iz sela Dejičići. Teško se prisjeća tih dana kada je od 49 stanovnika ovog sela na svirep način ubijeno 24. Nenad Vasić i Mara su otišli da povrate ovce, pozvao jedan musliman da dočara neko janje nekom na zinlu kovaču. I on je otišao i njega su tamo pobili. Njega su zvali da dođemo po njega. To je 3. juni bio, znači. Ali da idemo dođemo bez pušaka, da ne nosimo oružje. Što znači da nas i nas pobili. Tog kobnog juna ubijani su starci, žene, djeca. Najstarija žrtva Ikonija Vasić imala je 92 godine, a najmlađa Milun Dešanović samo 18 mjeseci. Zašto su pobili djeca? Koja nisu nikome kriva ni dužna. Jer su samo zato što su crni bili i zato su i pobili. Crn je pobijena. Destero. Šta da kažem, nemam snage već da pričam. Čekam pravdu. 22 godine. Koja pravda? Ona ne dolazi. Ali nadam se, ovo je moja unuka koja će, ona će tjerati tu pravdu. Ako ja ne dočekam, valjda će ona dočekati. Moj bratić od godinu i pol dana, čak su mu lomljene i noge i ruke. Dijete, to nam je patolog rekao, ja to nisam izmislila. Kamo sreće da ne stojim ovdje i da me niko ništa ne pita i da nikog i ne znam i da me niko ne zna. To je nažalost. A od pravde ni traga. Ni poslije 22 godine za ovaj zločin niko nije odgovarao. Iako su vlasti Republike Srpske predale dokaze tužilaštvu, još nema optužnica. Prikrivanje ratnih zločina je nova, modernija metoda zločina, znači, ne želim da govorim i da prejudiciram stvari ko je to uradio. Da li su to regularne formacije vojske Bosne i Hercegovine ili su paravojne formacije, ali očigledno da neko jeste učinio zločin. Taj neko se danas prikriva i u tužilaštvu i u pravosuđu. Ovakvo tužilaštvo i pravosuđe zaista nama iz reda srpskog naroda apsolutno nije potrebno. U selu Ledići ubijeno je 10 članova porodice Vasić, 9-člana porodica Dešanović, 3 člana porodice Miovčić, te Savo Kenjić i Slađana Sekulić. Većina mještana stradala je na kućnom pragu. Prema izvještaju MUP-a srpske, stanovnici Ledića su ubijeni klanjem, vješanjem ili gušenjem. I pored toga i svih drugih dokaza, tužilaštvo ćuti, a preživjelima iz sela Ledići ostaje da se i dalje bore da se otkriju počinioci ovog monstruoznog zločina.